Danas smo obišli radove na sportskoj hali koju privodimo kraju i na taj način realizujemo naš program u cilju razvoja i sporta i turizma. Ova hala je značajna iz nekoliko razloga. Prvo, što će da bude u funkciji košarkaškog kampa i kada se završi, bit će to jedna celina sa 4 košarkaška terena, sportskom halom sa 2 poprečna terena za košarku, a vodimo veoma ozbiljne razgovore i mogu da kažem da bi otprilike od naredne godine ovde trebao da nikne odbojkaški kamp. Vi znate da je Gradište grad odbojke, da imamo prvake Srbije i osnovce iz osnovne škole, srednjoškolce, pionire VGSK-a, tako da tu tradiciju hoćemo da nastavimo i hoćemo da deca uče i odbojku u Velikom Gradištu, a ima od koga da nauče, jer treba pomenuti da je Boba Kovač sada selektor naše reprezentacije Srbije u odbojci. Hala je inače vrednost radova je negde oko 60 miliona dinara, treba da se završi kompletno unutrašnje uređenje, kompletno spoljno uređenje i ja po dogovoru sa izvođačem radova očekujem da do nove godine dobijemo ključeve završene sportske hale i da je otvorimo na svečan način. I ja koristim i ovu priliku da zahvalim i predsjedniku Republike koji je obišao sportsku halu, vladi Republike Srbije, potpredsjedniku vlade i ministru turizma koji je ovo ministarstvo izdvojilo sredstva i ministarstvo lokalne samouprave takođe. I nadam se da ćemo eto oko nove godine svečarski da otvorimo ovaj objekat. Evo, nalazimo se na putu Beli Bagrem Zatonje na teritoriji opštine Veliko Gradište. Znači, objekat investira Putevi Srbije, po nalogu njihovom se radovi izvode. U pitanju rekonstrukcija postojećeg puta u dužini od 10,5 km. Znači, predviđeno je da u odnosu na postojećih 4 metra širine uradi se novi asfaltni slojevi širine od 5 metara. U prethodnim radovima, znači, imamo iskope proširenja, tamponske slojeve i imamo 2 sloja asfalta na celoj površini. Znači, u pitanju je negdje oko 60.000 kvadrata asfaltiranja na ovom delu. Time bi se spojilo naselje Beli Bagrem sa državnim putem Ram Topolovnik Veliko Gradište i u principu po tom osnovu se i izvode ovi radovi. Na ovim radovima se ništa ne narušava što se tiče samog nasipa i njegove funkcije. Proširenje se radi sa nebranjene, odnosno sa branjene strane i ovaj deo koji se odnosi na nebranjenu stranu, znači ni na jednom delu se neće narušavati nikakvim radovima. Sa svim tim imamo i saglasnosti vodoprivrede, tako da su oni u toku i kontrolišu izvođenje naših radova. A ovaj deo puta? Ovo je veza za naseljeno mesto Ostrvo, pitanje je 650 metara puta koji su u sklopu rekonstrukcije ovog puta ka Zatonju i od radova će biti u principu obnova asfaltnih slojeva. Ovaj put ima veoma veliki značaj i za opštinu Veliko Gradište, rekao bih za čitavu istočnu Srbiju. Za istočnu Srbiju jer povezuje deo Banata, tako da ljudi svoje proizvode, suncokret, pšenicu, kukuruz, donose u ovaj deo istočne Srbije preko Skele u Ramu, a za opštinu Veliko Gradište sa aspekta razvoja turizma. Ja ću da podsjetim da sam često u zadnje vreme koristim i pričam da je veoma dobra saradnja između vlade Republike Srbije, između rukovodstva Republike Srbije i opštine Veliko Gradište i asfaltiranje ovog puta i proširenje je rezultat upravo poseta ljudi iz vlade gde smo dobili odobrenje da se ovaj put asfaltira jer je stvarno bio u jako lošem stanju. Veoma veliki značaj, rekao sam, s aspekta razvoja turizma, jer očekujemo sve veći priliv turista iz Banata, iz Nemačke, sve više biciklista ima i susedne Rumunije, gde svakog vikenda imamo nekoliko desetina vozila na Srebrnom jezeru, a pomenuću da je uređena tvrđava Ram, koja je već počela da prima prve posetioce.
I ona naša ideja da objedinimo jednu turističku pondu sa opštinom Požarevac i Golubac, znači tvrđava Ram, Viminacijum, Ljubičevo, Srebrno jezero, da bude kao baza razvoja turizma, Golubačka tvrđava i svi ti koji bi došli ovde bi došli ovim putem. Tako da ja zahvaljujem vladi Srbije, putevima Srbije i svima koji su pomogli da se ovaj put uredi.